E-računi se mogu slati putem certificiranih posrednika odobrenih od strane Porezne uprave. To Frontdesk nije, ali je zato povezan na jednog od takvih posrednika. To znači kad napravite neki račun u Frontdesku, ako se povežete na tog posrednika, jednim klikom šaljete te informacije iz Frontdeska u njihov sustav koji onda prosljeđuje te informacije prema Poreznoj upravi i prema samom kupcu. Frontdesk je trenutno povezan tako na posrednika zvani e-poslovanje, odnosno Pondi d.o.o. Ako odete na njihovu stranicu, imate tu znači botun za registraciju i kad se registrirate, oni će vam dati u mailu jednu stvar koja se zove API key. I taj API key je potreban za povezivanje na Frontdesk. Ako ga ne nađete u mailu, možete samim loginom u njihov sustav, korisnički račun, znači moji podaci, i ovdje ovaj dio se zove za developere, tu ima API key i tu ga možete kopirati i onda ga zalijepiti u Frontdesk. Pa ajmo u Frontdesk da vidimo gdje ćemo to napraviti. Ako odemo u Frontdesku u postavke, imamo gore znači ovaj meni zove se naplata i u naplati postoje podmeni i bitan nam je ovaj poslovni prostori gdje imate listu svih vaših poslovnih prostora u sustavu. Sad znači imate tu desno akcije, ovo znači uređivanje i ovdje imate sve postavke o vašem poslovnom prostoru. Vama je za povezivanje na e-poslovanje bitno dolje ovo što smo rekli API key za povezivanje, ali osim toga trebate provjeriti neke postavke da li su napravljene. Kao prvo imate sve ove vaše postavke o samom poslovnom prostoru što smo vam postavili kad smo vam kreirali objekt, tako da to nije potrebno dirati. To možete znači scrollati onda dolje, ali ovdje imate neke kućice koje morate provjeriti da li su točne. Kao prvo jeste li porezni obveznik i obveznik fiskalizacije, to smo vam isto postavili. Koristi se u testne svrhe, ovo ne, ovo nećete označiti, ovo ostavite znači neoznačeno. Imate onda fiskalizirati transakcijske račune, to ćemo vam mi staviti po defaultu 1.1.2026. zato što je do tad to bila opcija, a od 1.1.2026. to je postala obveza. Tako da ćemo vam i to staviti po defaultu za 2026. Vama je jedino ovdje bitno da li je obračun PDV-a po naplaćenoj naknadi. Mi to ne možemo znati, ovo provjerite sa vašim računovodstvom, te ako je to slučaj, onda označite tu kućicu, ako nije možete je ostaviti znači neoznačenu. Ovdje također imate vaš certifikat koji ste postavili u sustavu, te to ne morate dirati, znači ako smo vam ga postavili, to je ok. Sad vam je bitno, znači ovdje dolje da upišete same ove informacije o poslovnom prostoru, znači naziv tvrtke, OIB, IBAN, email, adresa, grad, poštanski broj i država. Znači ovo vam je bitno za povezivanje na e-poslovanje i kad napravite to, još smo rekli ovdje dolje ovaj API key za povezivanje. Znači ovo je ono što kopirate iz njihovog sustava i samo zalijepite ovdje. Imate ovu kućicu koristi mileni naplatne postavke, ne, ovo nećete označiti, ovo ostavite također neoznačeno i kad ste to napravili sve, to je sve što se tiče postavki na e-poslovanje. Imajte na umu da ako imate više poslovnih prostora, da za svaki morate postaviti znači te iste postavke, API key i informacije o firmi. Možete staviti isti API key, možete staviti različite API key, tu vam ne možemo dati točan odgovor koji vi API key morate postaviti na koji poslovni prostor. Znači ako ih imate više, vi možete u sustavu postaviti na više različitih e-poslovanja, možete na isto, znači to je sve na vama. Kad ste napravili to, još jednu stvar koju morate provjeriti, osim znači samih poslovnih prostora, je u uslugama. Do 2026. Nije postojala jedna stvar koja se zove klasifikacija, odnosno KPD proizvoda, a od 2026. postoji. Tako da sve usluge koje ste napravili prije nemaju tu klasifikaciju, te ju morate postaviti za sve usluge. Znate da nedostaje klasifikacija, ako vidite tu ovu kućicu koja kaže nedostaje klasifikacija, te ćete ju veoma jednostavno dodati, tako da klikom na kraj usluge na uređivanje, imate sad ovu novu obveznu kućicu koja se zove klasifikacija proizvoda. Znači, to je klasifikacija koju je Državni zavod za statistiku obvezao za staviti na račune, odnosno za imati na e-računima, i to je lista od 3.500 proizvoda koje možete naći na internetu i morate naći najtočniju znači klasifikaciju za svaki proizvod koji imate u sustavu. Tu vam ne možemo dati točan odgovor koju klasifikaciju morate staviti na koji proizvod. To ćete morati vidjeti sa vašim računovodstvom ili sa turističkom zajednicom ili sa Državnim zavodom za statistiku, ali uglavnom kad dobijete tu njihovu listu, imate u sekciji kao HRV6, zove se HRV6 kao naziv, puni naziv usluge za tih 3.500 usluga.
možete upisati znači ili sami broj, znači oni imaju neki svoj broj, pa ako upišem 551000, izbaci mi usluge hotelskog i sličnog smještaja, ili možete upisati direktno znači smještaja i onda će vam ono izbaciti znači sve klasifikacije koje imaju u sebi naziv smještaja. Tako da znači morate za sve te usluge postaviti obvezno tu klasifikaciju, te još jedna nova obvezna stvar, ova jedinica mjere. Svima smo po defaultu postavili komad, zato što je to u 99% slučajeva znači usluge koje prodajete, ali ako prodajete uslugu u nekom drugom, u drugoj nekoj jedinici, onda ćete samo ovdje na jedinici mjere staviti koja je to druga jedinica o kojoj se radi. Kad potvrdim, vidim da mi to noćenje sa doručkom, usluga koju sam stavio KPD, više nema obveznu klasifikaciju zato što sam ju već postavio na tu uslugu i sam mogu samo postaviti sve ove ostale usluge koje imam. Još jedna bitna stavka na koju morate obratiti pozornost je usluge sa poreznom grupom 0%. Znači, vi imate boravišne, imate još neke usluge za koje stavljate porezne grupe, a te porezne grupe od 0% imaju različite znači slova i članke oslobođenja. Znači, ako sad vidim, ovo mi je sad turistička taksa koja mi za poreznu grupu ima obveze za turističku pristojbu slovo E. Ali ako imate neke druge usluge, na primjer neki no show koji je 0%, pa je to neoporezivo sa slovom Z ili sa slovom O, vi to morate provjeriti sami u sustavu da li su vam ti razlozi zapravo uredni. Zato što svaka usluga koja ima 0% poreza je oslobođena po nekom članku nekog zakona i morate za te usluge vidjeti da li vam je točno to slovo po kojem su znači oslobođeni. To su vam znači najbitnije stavke koje imate napraviti u uslugama i u samoj naplati u poslovnim prostorima, te ste onda spremni za izdavanje računa, što ćemo pokriti u idućem videu.